Ministarstvo zdravlja Republike Srbije danas je od 8 do 17 sati ponovo sprovelo akciju preventivnih pregleda u cilju rane dijagnostike promocije zdravlja i to merenje krvnog pritiska i EKG, laboratorijske analize, krvna slika, ultrazvuk abdomena. Na pregled su mogli da se jave i pacijenti bez zdravstvenog osiguranja, kao i osigurani pacijenti. Preventivni pregledi u domu zdravlja obavljaju se danas u cilju uspostavljanja neposrednog kontakta sa pacijentima i da se povrati poverenje samih pacijenata. Jako je bitno da se danas, kao i uvek, pacijenti saslušaju i razumeju, da nam kažu šta misle o našoj ustanovi, takođe da nam kažu šta misle o izabranim lekarima i metodom lečenja. Svesni smo toga da kod pacijenata ne postoji svest o tome da se jave i kada ih ništa ne boli, te je cilj ovih preventivnih pregleda da se na vreme otkrije da li postoji neka bolest. Takođe smo svesni da pacijenti sve teže dolaze na termine kod svojih izabranih lekara, te će danas moći ovo na vreme da se otkrije. Takođe je cilj ovih pregleda da se rasterete zdravstveni sistem i ove metode i način lečenja, kao i preventive, odvijat će se sve češće s ciljem, ukoliko postoji zainteresovanost pacijenata i želja zdravstvene ustanove. I o svakoj daljoj akciji meštani opštine Žagubica će biti blagovremeno obaveštavani. Prevenirajmo zajedno, budimo zdravi.